U potragu su od ranih jutarnjih časova uključeni pripadnici civilne zaštite grada Doboja, Federalne uprave civilne zaštite vatrogasci i ribolovci. Pretražuje se svaki metar obale od Doboja do Ritešića. Mi smo se uključili u sklopu te akcije i mjesna zajednica, komplet mjesna zajednica je uključila zajedno sa vatrogasnim društvom, dobrovoljnim vatrogasnim društvom, jedan broj ribara i još jedan broj mještana koji se rado odazvao da da ovaj, radimo na toj akciji. Pa mi imamo otprilike desetak timova koji su na terenu, to je otprilike možda nekih 40, malo više od 40 ljudi koji poznaju ovu obalu rijeke Bosne i ovaj, tako smo se rasporedili praktično od jednog dijela Ritešića do jedan dio Čivčija pokrivamo. Relativno zahtjevan teren, ali ovaj, mi ćemo to odraditi. Ovaj, bilo je prije par dana dosta viši nivo Bosne i bilo bi je dosta i teže. Ovaj, ali rekao sam da mi imamo u ekipama ribare koji su svakodnevno prisutni na ovim terenima i poznaju dobro terene. Ovaj, tako smo njih rasporedili po tim timovima i onda ovaj, nadam se da ćemo mi to dobro odraditi. Uslovi za potragu su relativno povoljne, a ljudi na terenu nadaju se da će zahvaljujući opsežnoj akciji i tijelo stradalog biti pronađeno.